Upis prvaka kod nas u Erdeviku počinje danas 1.4.2021. i trajaće do 30. maja 2021. godine. U prvi razred upisuju se deca koja su rođena u periodu od 1. marta 2014. godine do 28. februara 2015. Roditelji imaju mogućnost elektronskog zakazivanja upisa preko portala e-uprave ili direktno da dođu u dogovoru sa pedagoškinjom naše škole. Testiranje budućih prvaka obavljat će se prema utvrđenim terminima, a to će ići po rasporedu u dogovoru sa njihovim vaspitačicama i sa našom pedagoškinjom škole. Papirnu dokumentaciju nije potrebno donositi, osim u slučaju da dete vodite kod privatnog lekara na lekarski pregled i onda je samo potrebna potvrda o lekarskom pregledu. U školsku 2021/2022 godinu, prema podacima koje smo dobili iz matičnih službi, upisat ćemo 33 učenika. U matičnu školu Erdeviku 23, u područnu školu Ljubi 3, a u Binguli 7 prvaka.